Uz moju bih, dalje je bliže. A dio kulture u Bosni i Hercegovini i regionu je negiranje genocida. To je politička mantra pozicije i opozicije u Republici Srpskoj. Sa istorijske tačke gledišta, to je pokušaj da se revitalizira sam zločin, a ispere ljaga sa srpskog naroda. Postoji opcija teritorijalne pretenzije Srbije prema Bosni i Hercegovini. Za žrtve genocida Srebrenice negiranje je samo vraćanje u golgote koje su prošli. Tvrde, dokle god su živi, istina o Srebrenici bit će pričana. A ova muka, ovo je njima muka koje se ne mogu otresti. I onda pokušavaju valjda ubijeti sebe i svoj narod i javnost da to nije bio genocid. Istoričari uzimaju u obzir i taj koncept. Srbi su kroz istoriju Prvi i Drugi svjetski rat podnijeli velike žrtve i sami su bili progonjeni i istrebljivani, tvrdi naš sagovornik. Teško je suočiti se s činjenicom da je neko počinio genocid. Vi imate jednu kolektivnu svijest o nekom herojstvu, junaštvu, žrtvi i tako dalje i onda odjednom se to preokrini. To je teško za jednu kulturu, za jedan narod, ali sa druge strane imate tu činjenicu elementarne ljudske moralnosti. Srbija je usvojila deklaraciju o Srebrenici. U njoj stoji da Srbija prihvata činjenicu o Srebrenici onako kao što je Međunarodni sud i presudio. Time su indirektno priznali genocid. Niko ne želi da prizna da su oni činili zločine, nego naprotiv, samo su drugi činili zločine, mi smo se branili i naše žrtve su najvažnije, a ove druge žrtve maltene i ne postoje. Šarić smatra da se negiranje genocida mora posmatrati i u cilju teritorijalnih pretenzija Srbije. Tu je jedan širi kontekst koji je... Dakle, ima sve karakteristike kulture. On nije samo, tako da kažemo, ispad sadašnje premijerke Srbije ili jučer nekog drugog političara. To je jedna kultura koja je opće prihvaćena. Mislim da toga svega ne može da bude bez većeg, što bi narod rekao, belaja. A to sigurno u ovom trenutku, makoliko da je rovito stanje i u Evropi, globalno gledano, mislim da tako nešto se za sada ne može desiti, tako prekrajanje. Za žrtve je veoma važno da se počinioci suoče sa genocidom. Bolje im je da priznaju istinu. Bolje im je da kažu bilo je to što je bilo. Daj da vidimo sa ostatkom naroda kako ćemo nekako stvoriti neki prostor za zajedničku budućnost. Mi smo komšije. Nama valja s nama. Prva presuda kojom je dokazan genocid u Srebrenici izrečena je u Hagu, a njome je bivši zamjenik komandanta Drinskog korpusa Vojske Republike Srpske Radislav Krstić osuđen na 35 godina zatvora. Bivši tužilac za ratne zločine u Srbiji Vladimir Vukčević bezuspješno je pokušavao objasniti srbijanskim predstavnicima vlasti da negiranje genocida ne vodi nikuda. Javno kaže i da je tragično to što se presuđeni ratni zločinac Ratko Mladić, ali i mnogi drugi zločinci u Srbiji, ponovo nakon nekoliko godina zatišja slave kao heroji. Mateo, objašnjavao sam da mi kao članica Ujedinjenih nacija moramo da se pridržavamo odluka međunarodnih organa, a mi imamo dvije pravosnažne presude za Tolimira i za Krstića, gdje je utvrđeno šta se desilo u Srebrenici. Druga stvar, ja sam komentarisao i rekao da ovi političari lažu kada govore da su Rusi spriječili svojim vetom da nas proglase genocidnom nacijom. Objašnjavao sam da ne postoje genocidne nacije, nego pojedinci koji vrše krivično djelo genocid i da su takve tvrdnje samo jeftini politički marketing.